Kulturni centar Vuk Karadžić iz Plandišta po prvi put ove godine u svoj kalendar obeležavanja bitnih datuma uveo je i 8. septembar kao Međunarodni dan pismenosti. U ovoj opštini postoji 5 službenih jezika, od kojih i makedonski jezik, što ovu opštinu u Južnom Banatu svrstava u jedinu na svetu gde je makedonski jezik službeni. Pored toga, kontinuirano se radi i na opismenjavanju odraslih. Opština Plandište je učestvovala u pilot programu za opismenjavanje odraslih i taj pilot program je nastavljen i on je nastavljen u Hajdučici u školi. Opština Plandište, iako spada u red nerazvijenih opština, najviše sredstava ulažu u obrazovanje. Ovi slični programi samo su deo saradnje lokalne vlasti sa građanima. Svest građana kada se bude podizala i samo ovakvim akcijama i ovakvim radom, mi možemo da pokažemo i dokažemo da je znanje jako bitno. Podelom letaka i propratnog materijala, a u direktnom razgovoru sa građanima, obeležen je ovaj dan kao podsjećanje koliko je obrazovanje važno, posebno u sredinama koje žele da unaprede svoje okruženje.